Ministarka prosvjete, nauke i inovacija Anđela Jakšić-Stojanović sa saradnicima i delegacije Ministarstva energetike i prijestolnice Cetinje obišli su danas osnovnu školu Lovćanski partizanski odred, gdje su u toku radovi na rekonstrukciji objekta koji, između ostalog, podrazumijevaju rekonstrukciju krova i dogradnju fiskulturne sale. Rekonstrukcija se realizuje u skladu sa memorandumom o saradnji, na osnovu kojeg su resorno ministarstvo i prijestolnica Cetinje uložili sredstva kako bi unaprijedili uslove u toj obrazovno-vaspitnoj ustanovi. Radovi za sada, prema riječima direktorice škole Danijele Bokan, teku uglavnom planiranom dinamikom. Što se tiče samih radova, kompletan omotač fasade zgrade će biti odrađen zamjena kompletnog krova, grejni sistem, sistem odbrane, odnosno hlađenja i odbrane od sunca. Imat ćemo kompletnu zamjenu sanitarija, odnosno mokrog čvora u školi i naravno sređivanje unutrašnjosti škole, odnosno hoblovanje parketa, krečenje učionica i nakon ove rekonstrukcije možemo da kažemo da imamo i to jednu staru, a novu školu u Cetinju. Predstojećom rekonstrukcijom objekta bit će riješeni dvodecenijski problem škole. Znamo da je škola u ovoj školskoj godini konačno nakon 20 godina rada legalizovana ustanova, odnosno zgrada u kojoj ustanova radi, tako da ćemo, što je bio preduslov za rješavanje pitanja škole. Tako da apsolutno od sljedeće školske godine trebalo bi da budu završeni svi tenderi, jedan je u toku, naredna dva očekujemo u narednom periodu i sljedeća školska godina trebala bi da startuje sa Cetinjem koje bogatije za još jednu fiskulturnu salu koje naravno osim i učenika naše škole koristit će i naši sugrađani i sportski kolektivi što nas posebno raduje. Prema riječima direktorice škole izvjesno je da će početak nastave biti odgođen za 9. septembar. Da li će se nastava odvijati u našoj školi ili u nekim drugim ustanovama, ostaje da vidimo i da se dogovorimo, naravno roditelji i djeca će biti obaviješteni o tome. Ono što nam je važno je da se organizuje i prijem prvaka, odnosno doček prvačića u školu, jer znamo da je to poseban doživljaj i za njih i za njihove roditelje, naravno i za svaku školu, tako da ćemo organizovati i to. U okviru današnje posjete delegacije ministarstava i prijestolnice obišle su i Cetinsku gimnaziju i dječji vrtić Zagorka Ivanović, gdje se također izvode radovi u cilju stvaranja optimalnih uslova za boravak djece.